Hristos Voskres! Hristos Voskres! U početku stvori Bog nebo i zemlju i beše pusta i bez obličija, i tama beše nebezdano, i duh Boži izaše se nad vodom. I stvori Bog svetlost i vide svetlost da je dobro. I stvori potom biljke i životinje i vide Bog što je stvorio da je dobro. I kad je sve stvorio, pogleda ponovo sve što je stvorio i vide Bog da je dobro veoma. I sve što je Bog stvorio jeste dobro i stvoreno je za dobro. I kao krunu svega stvorenoga, kao najsavršenije biće u univerzumu, Bog je stvorio čoveka. Čoveka koji spaja duhovni i materijalni svet. Bog je stvorio prvo nebo, a pod nebom se podrazumeva duhovni svet anđeli. I stvorio je zemlju u ovaj materijalni svet, a čoveka stvorio i od duhovnog sveta i od materijalnog sveta. I od duše i od tela. Da on bude taj koji će sve to što je Bog stvorio dobro i za dobro još više usavršiti i prineti Bogu na večni život. Međutim, prvi čovjek ne izabra dobro, nego izabra zlo i svu prirodu stvorenu povuče za sobom, jer je sva priroda gledala u Adama šta će on učiniti, jer je tako Bog ustrojio sav stvoreni svet, svu tvorenu, da gleda u Adama, u čovjeka, jer je on trebao da bude prvosveštenik i gospodar svega stvorenog. I onoga momenta kada je čovjek okrenuo leđa Bogu, onda je povukao i svu tu tvorevinu od Boga, od života u smrt. I tog momenta zemlja je postala prokleta. Kao što i kaže sam tvorac tvorevine, koji je zemlju i tvorevinu stvorio i blagoslovio, da je zemlja, kaže, s tebe prokleta, u znoju lica svoga ješćeš hleb svoj. I tako, od Adama, ljudi su nastavili da žive ovaj život. No opet, Bog nije ostavio čoveka, već je obećao Mesiju, spasitelja, koji će izbaviti čoveka od robovanja grehu, smrti i đavola. I poslao je sina svoga jedinorodnoga u ovaj svet, da spase svet i da ponovo vas postavi dobro u svetu, život u svetu i večni život svojim vaskrsenjem. I tako čusmo u današnjem evanđelju, da je Hristos pljunuo na zemlju, od zemlje napravio blato, pomazao oči slepom od rođenja, poslao ga u Siloamsku banju da se umije i ovaj progleda. Eto tako je, između ostalog, Hristos pokazao zašto je došao. Pokazao da je moguće ponovo uspostaviti tvorevinu da bude dobra. Zemlja koja leči slepome oči. Pljuvačka koja leči slepome oči. Ali kada se prihvati kao dobro, kao tvorevina Božija sa verom. Tako su kroz istoriju sveti Božji ugodnici svojim životom činili da priroda, da tvorevina
ponovo njima služi, da im se ponovo okrene njima kao svome prvosvešteniku, gospodaru, kao onome koji će je privesti u večnost. Pa imamo svetog Jerasima Jordanskog, koji je izvadio trn jednome lavu iz njegove šape i koji ga je ceo život služio, vodu mu donosio u pustinji i na kraju mu iskopao grob. Pa imamo Serafima Sarovskog, koji je hranio medveda, koji je bio krotak u njegovom prisustvu. A kako su oni to postigli? Pa postigli su tako što su sebe prvo učinili dobro, što su sebe ohristovili, što su sebe smirili pred Bogom i pred ljudima, što su u sebe uneli Božiju tvorevinu. Zato što su sve oko sebe smatrali dobrim, ne lošim, ne zlim, nikoga ne zamrzeći, nego sve volevši dubinom svoga bića, svoje duše, svoga srca. Bez obzira što su oni itekako dobro znali da ima i loših ljudi, što su itekako dobro osjetili na svojoj koži zlo ljudsko u ovome svetu. Oni su se izdigli iznad zla svojim dobrom, svojim smirenjem, koji su crpeli iz Evanđelja, koji su crpeli iz Hristovog života, koji su crpeli iz Božije tvorevine, jer je Bog stvorio sve dobri. I oni su tako gledali u srce svakoga čoveka, koji je, iako ispoljava zlo, ipak je u suštini svojoj dobro, jer je od Boga stvoreno, jer je po liku Božijem stvoreno, jer svak čije srce nosi pečat Boži, nosi lik Boži, jer smo po liku Božijem stvoreni. I oni su se trudili da razgrnu to što je loše, izvire zlo iz ljudskih srca i da dotaknu dobro. I onda su tako svojim životom širili smirenje, širili dobrotu, lečili ljude, vaskrsavali mrtve i preobražavali tvorevinu. Tvorevina je stvorena da se preobrazi, da se oboži i da nasledi večni život. I tako su svetitelji još u ovome životu živeli večnim životom, rajskim životom. I pokazali nam da to nije nemoguće, da to nije određeno samo pojedincima, nego da je dato svima koji to hoće. A onaj koji hoće, to i može. I na pitanje ko će se spasti, pa spašće se onaj koji to hoće. A kad hoće, znači da i može. I evo, vidjeli smo u današnjem evanđelju da je jedna obična pljuvačka pomešana sa zemljom i premazana preko očiju sa verom i sa suštinskim razmišljanjem o tome da je Božija tvorevina i da je stvorena dobra i da je stvorena za dobro i da je stvorena da pomogne nama ljudima, može da izleči čoveka. Pa čitamo isto tako da su ljudi, kada su čuli da apostol Petar nekuda prolazi, gledali samo da ih senka apostola Petra zakači i bivali su isceljeni. Isceljeni verom da je Božija tvorevina dobra. A to što mi osjećamo da je zla, to je samo podvala demonska. Da nas okrene protiv Boga kroz njegovu tvorevinu. Sve što je stvoreno, od Boga je stvoreno, za dobro je stvoreno, za pomoć nama ljudima. A mi ljudi smo stvoreni da tu Božju tvorevinu upotrebimo na dobro, upotrebimo na naše spasenje. Jer kroz
To se mi u stvari spasavamo. Kroz upotrebljavanje Božije tvorevine mi stičemo večni život, ali ako je upotrebljavamo na zlo, to jest ako je zlo upotrebljavamo, onda nam je na pogiba. Da da Bog, da svu tvorevinu i sve ljude posmatramo Hristovim očima. Očima dobrote, očima stvorene, dobre Božije tvorevine koja je stvorena za nas ljude da nama služi. Ali kada mi budemo služili Bogu, tada će i tvorevina Božija služiti nama, jer zato je stvorena. I tako da još u ovome privremenom truležnom životu osjetimo, nasledimo večni život i živimo već mnogo zakoračeni u večno carstvo Oca i Sina i Svetoga Duha. Hristos Voskrese! Hristos Voskrese!